Ovo je treća godina za redom kako grad Novi Pazar stipendira najbolje studente. Juče je raspisan konkurs koji je obuhvatio najbolje studente grada Novog Pazara za školsku 2020-2021. godinu. Pravo na stipendiju imaju studenti iz Novog Pazara koji imaju prebivalište u Novom Pazaru, koji studiraju na visokoškolskim ustanovama čiji su osnivač Republika Srbija ili na državnim univerzitetima i inostranstvu, koji nisu u radnom odnosu, koji imaju državljanstvo Republike Srbije, koji nisu gubili ni jednu godinu tokom studija uz maksimalnu efikasnost tokom studiranja, koji su prema nastavnom programu visokoškolske ustanove, koji studiraju i položili sve ispite iz prethodnih godina studija i postigli prosječnu ocjenu najmanje 9. Kada progledamo spiskove prethodnih godina studenata, većinom preovladavaju medicinski i pravni fakultet. To je za svaku pohvalu i ja im čestitam. Inače, grad Novi Pazar ulaže u obrazovanje. Pored studentskih stipendija, mi imamo nagrađivanje učenika i njihovih mentora, koji su osnovni i srednji škola, koji su na republičkom takmičenju osvojili jedno od 3 mesta. Pored tih nagrađivanja, također nagrađujemo i učenika generacije. Od prošle godine smo nagradili profesore i učitelje koji rade u otežanim uslovima, to se odnosilo na izdvojena, to je seoska odjeljenja. Cilj nam je da stvorimo dobre uslove za rad i što kvalitetnije obrazovanje.